2007. godine organizovani su protesti ispred opštine zbog odluke vlade da ugasi zastava zapošljavanje i obrazovanje. Nedugo posle toga, a na zahtev Samostalnog sindikata metalaca Srbije, Gradskog odbora Kragujevac, po prvi put u istoriji vlada Republike Srbije zasedala je izvan Beograda. Razlog dolaska vlade između ostalog je rešavanje problematike po pitanju gašenja zastava zapošljavanja i obrazovanja. Tom prilikom postavljeni su sledeći zahtevi: socijalni program uz stimulativne otpremnine 300 evra po godini staža, odlazak na tržište rada 2 godine do penzije, dokup radnog staža i odlazak na tržište za radnike sa 5 godina do penzije, muškarci 35, a žene sa 30 godina staža. Svi zahtevi koji su tada ispostavljeni vladi Republike Srbije danas su u primjeni za sva preduzeća u restrukturiranju na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Iste godine u Zastava kamionima je održan protest sa zahtevom da se preduzeća metalske industrije podržave. Na zahtev Samostalnog sindikata metalaca Srbije, Gradskog odbora metalaca Kragujevca, u 2 navrata zaseda lokalni parlament, a Skupština grada Kragujevca podržava zahteve metalaca i posreduje pri zakazivanju sastanaka u resornim ministarstvima. Predstavnici Ministarstva za rad i socijalnu politiku, ekonomiju i regionalni razvoj, kao i predstavnici lokalne samouprave, učestvuju u pregovorima zajedno sa sindikatima, nakon čega dolazi do sporazuma da se radnicima zastava zapošljavanje i obrazovanje isplate stimulativne otpremnine u iznosu od 250 evra po godini staža. Tokom protesta 2007. godine održano je 9 pres konferencija gde su prisustvovali gradonačelnik Veroljub Stevanović, kao i svi narodni poslanici iz Kragujevca. 2008. godinu obeležila je međunarodna saradnja kao i razmene iskustava sa sindikatima iz Preše i poseta fabrikama Iveco, Čeličani Alfa, gde su održani seminari na temu tranzicija preduzeća iz društvenog u privatni sektor, a stečena iskustva su puno značila predstavnicima Samostalnog sindikata metalaca Srbije, Gradskog odbora metalaca Kragujevac. Na regionalnim sportskim igrama metalaca u organizaciji Gradskog odbora metalaca Kragujevac učešće je uzelo 6 gradova iz regiona centralne Srbije: Smederevo, Smederevska Palanka, Velika Plana, Jagodina, Trstenik, Kruševac i Kragujevac. Učestvovalo je preko 400 takmičara u 12 sportskih disciplina, a sveukupni pobednik je Energetika iz Kragujevca, dok je generalni pokrovitelj Skupština grada Kragujevca. 2009. godine održano je niz seminara na temu bezbednosti i zdravlja na radu u saradnji sa SLA švajcarskom organizacijom i tom prilikom dodeljeni su sertifikati o uspešno završenom seminaru. I pored dosta aktivnosti Gradskog odbora metalaca Kragujevac, 2009. godinu je obeležila i radna poseta Skupštini Srbije. U radnoj poseti delegaciju Samostalnog sindikata metalaca Srbije predstavljali su Goran Milić, predsjednik Gradskog odbora metalaca Kragujevca, Zoran Mihajlović, potpredsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije, i Milenko Ćurčić, predsjednik regionalnog odbora Samostalnog sindikata metalaca Srbije za centralnu Srbiju. Daj gas, kreni